slava Čiči. Na nebu ste ubili zvezdu i mene i sahranili život pre mog rođenja. Proročanstvo Aveti obistino se nije. Ja letim po zemlji i nebo koračam. Zar da napustim porodu vlastu zbog tužnog udesa preklaneni glave? Baš zato neću da vrem, jer vreme nije. Živim u ognju i ognjenoj gari. Krvi moja što na Adi zasja, do juče si napajala grudi. Nećete sprati snegovi kiše, nosit ćete valovi toplote. Željan života za kojim vodom, čelo sam napeo u luk i strelu. Pucam lobanjom i rukama svojim, da zavet prelije u vaše žile. Ja nemam ničeg osim života, što sasud ode da zvezde roji. Plamteći iz ognjišta ravne gore, u frontu sažeženom što jama pokri. Rađaj se zemljo na cvetnom putu, iz koje sam zrnom božura klasao. Natapam tvoju posnu koru za vaskrs zore nebeske Srbije.